čujemo navijače jednog i drugog tabora, ima dosta navijača! Čujemo navijače! Navijajte, navijajte, navijajte! Da li vihar ili putaj? Gledamo borbu za šampiona lake kategorije Bosne i Hercegovine. Vihar brani titulu Ante Josipovića i putanje za zivač Osemira Kasumovića iz Borovi Sala Barovića. Ante Josipović i predsednik Skupštine Saveza Koridaša. Pehar prolazni je tu kraj mene. Predsednik upravnog odbora Besim Gljiva će predati Pehar, uručiti. Pa može i aplauz za publiku što gledamo, publiko. Ma može i najveći aplauz, publiko. Čelo, čelo, nema šta. Oba dobra. Dobar i Vihar i Putalj. Kako i ne bi bili. Kada se bore za ovaj Pehar, za titulu. Čampionsku titulu. Dobro vrati u svojim borbinim oružjem. Jedan i drugi opravdavaju svoje pitete. Jedan šampiona, drugi zazivača. Vidjet ćemo čija će biti snaga jača. Može li najjači aplauz publiku za ovu borbu što gledamo, publiko? Thank you.
ste razmijenili mišljenja, malo ste možili sada, dok nije kraj borbe, publika možili sada neći opluze i za Habiba Bjelića i za aktere u areni borbe za šampiona Bosne i Hercegovine lahke kategorije do 700 kg. Pazite se tu, dijete, to dijete, čije to dijete? Čije je to dijete, Habibe, skloni ga. Hoće li Vihor odbraniti titulu? Hoće li Putaj preuzeti to? Sada ćemo vidjeti ko će Rikve zauključiti, ko će da pobjedi. Ante Josipović i Semir Kasumović se pozdravili, zagrili i tako je, i poslije Barbeć, ali tako je, tako Ante, je tako Semir. Ovo je sport kao i svaki sport u kojem se dobija i gubi, u kojem se i veseli i plaće, ima i oni koji zaplaću kada im bik izgubi. I prije borbe i poslije borbe. To je ono starski. E, puno vas je tu, puno vas je tu. Šta da čovjek kaže, ne bi komentarisao ništa. Može, sine. Hvala. Šta da kažem? Ko da priča mongolski, a ne bosanski? Ko da me ne razumiju, ne čuju? Ovakva veza između Vihora, šampiona Ante Josipovića i Putalja Semira Kasumovića, ja ću reći i kazati, često puta gledamo duge borbe, a najduža borba, zvanična borba koja je trajala na koridama je puna 3 sata i 5 minuta između trostrukog šampiona Grmeća, Safeta Ganibegovića i Bikana Škrbić Radomira Rađe iz Brković grada i Šehovaca. Počela je borba u 16.00, završena u 19.05 i nije bilo pobjednika. Poslije borbe će ići pauza, a poslije pauze imamo još udarni borbi. Nemojte odlaziti, jel tako, Habibe Bjeliću? Čiči do one borbe, Medonja, Habiba Bjelića, originalac, Osmara Selmana i Sanice. Evo je sunce nam progrijalo, da gradimo i Antu i njihove bikove i Samira, još jednim aplauzom publiko u Habiba Bjelića. Tako je Baja, tako je Samire. Da čujemo navijače iz Barevića, Sara i Barevića, okolni mjesta. E, Semire, imaš dobru podušku! A Vareš i ostali krevi da čuje me! Zanti Josipović i Barona!
Karlovar ima i želji ovdje i sredine i oko mene. Neka dođe do nas. Oba bika su dobro pripremljena kondicijalno i dobro barataju svojim borbenim oružjem. Što se tiče ove borbe, publika moja draga, sigurno svi mi ljubitelji ovoga sporta i oni koji će gledati to putem interneta, sigurno već daju pohvale za ovu borbu i Habibu Bjeliću što je sastavio ovu borbu danas.
budite na svojim mjestima, pa nemojte da publika gleda u vaša leđa, molim vas. Sudija, dajte vam malo, ma znam, malo sjedite, čušite, tako publiko. Tako, nek publika vidi. Može li naći aplauz za ovo što gledamo sada, publiko? Da vidimo, hoćemo li dobiti pobjednika u ovoj borbi uskoro? Nemojte trčati, slaviti dok sudija ne kaže kraj. Vahide, evo vidite, Bik nije pošteno izišao iz rogova i ostaje šampion i dalje sigurno. Pozdrav velikim aplauzom Antu Josipovića, publiko draga.